grantu. Za Podgoricu je opredeljeno 113.160 eura, od čega je grant 96.186 eura. Ono što bih željela da kažem, ono što uvijek govorim, da je ovo budžet Podgorice opredijeljen za aktivnosti koje će biti sprovedene u Podgorici, a da konkretno što se tiče ovog projekta, mi dobijamo mnogo više, a to je zapravo dobijamo aplikaciju koju će vodeći partner sa ostalim partnerima da razvije.